Vaša opaska na problematiku zapošljavanja u stranim firmama, šta možete malo detaljnije eventualno da kažete? Zašto su radnici u stvari onemogućeni da bilo koji glas neka vrsta kritike daju svojim poslodavcima? Pa prvo moram reći to da smo mi u situaciji da nam je svaka strana investicija neophodna, dobrodošla. S druge strane, taj strani investitor, njega interesuje samo njegova zarada. On će naše radnike, koji su dobri radnici, plaćati onoliko koliko on to proceni. A to znači najmanje moguće u odnosu na realnu situaciju koja je u našem društvu. Kako zaštite radnike? Činjenica da ti radnici nisu adekvatno zaštićeni. Ne rade sindikati. Sindikati su prvo razbijeni. Drugo, pogotovo u tim novim firmama, radnici nisu adekvatno sindikalno organizovani. Proći će, ja nažalost, još dosta vremena dok ti radnici ne budu imali, na primjer, nivo sindikalnih prava koji imaju, na primjer, u zemljama odakle dolaze te investicije. Ali ponovo kažem, ovo nije bila namjera, vidjeli ste zambiranim rečima rekao, ako firma smanjuje platu sa 300 na 250 eura, pa bajmo u kome ja živim, masa nezaposlenih bi bila prezadovoljna da im neko ponudi tu mogućnost da rade za 250 eura. On samo govori o težini situacije i ono što sam rekao, da radnike nema ko da štiti je, nažalost, u velikoj meri činjenica. Trebali bi sindikati da budu mnogo organizovaniji, mnogo jači, verovatno se čak sindikatima, određenim firmama i ne dozvoljava da rade. Ja i Imam i informacija da u pojedinim firmama su jednostavno radnici sprečeni da se sindikalno organizuju. To su problemi sa kojima se, nažalost, to su izvedeni problemi, to su sve posljedice pljačke u privatizaciji. Subotica je imala izvanrednu privredu. Te priče da je to bila neka komunistička ili ne znam kakva socijalistička privreda, to je bila privreda koja je bila pokrivena realnim proizvodima, realnim izvozom, realnim poslovanjem. Proći će, nažalost, po mojoj proceni, dosta vremena dok ne dostignemo taj nivo proizvodnje, a tek kad dostignemo taj nivo proizvodnje, onda ćemo moći razgovarati verovatno i o nekom boljem statusu radnika sadašnjih u odnosu na onaj položaj koji su nekadašnji subočki radnici. To je tačno. Mi imamo sad ovdje tržište rada gdje je debalans. Imamo jako malo poslova koji se traže, odnosno preduzetnika koji traže posao, a ima ogroman broj ljudi koji su nezaposleni. I onda oni moraju maltene da ne biraju, nego da dođu i da rade za bilo šta. Jasno, radnici su prinuđeni da prihvataju, ne mogu da postavljaju nikakve uslove. Druga, svesno moraju da prihvataju čak i neke ponižavajuće uslove. Da, e sad, zar nije to malo i posljedica toga što se bio favorizovan strani preduzetnik u odnosu na potencijalno lično mislim da su bile gluposti ono favorizovanje da, na primjer, za stranoj firmi daš 10.000 eura za otvaranje radnog mesta. Pa tvrdim da se sa 10.000 eura moglo otvoriti više radnih mesta, da je ta mogućnost ponuđena, na primjer, i domaćim preduzetnicima. S druge strane, pretpostavljam da je država to shvatila i pogotovo da sadašnja republička vlada će morati to da promeni. Moraće to i korigod, pa već neke mere su, nažalost, pokazale da smo u pravu. Hvala lepo.